Predsednik Socijalističke partije Srbije i Skupštine Srbije Ivica Dačić izjavio je danas da vladika dizeldorfski nemački Grigorije treba da se odluči da li će biti vladika ili predsjednički kandidat, navodići da se iza njegove mantije krije predsjednik stranke Slobode i pravde Dragan Đilas i neki drugi opozicionari. Svaki građanin ima pravo da učestvuje u tome. Ovdje se samo postavlja pitanje da li će biti vladika ili će biti kandidat za predsjednika. Da li ima političke simpatije, pa mi to znamo jer decenijama unazad on se deklariše kao prijatelj sa ljudima iz Demokratske stranke, rekao je Dačić na televiziji Pink, navodeći da je vladika Georgije izašao sa političkim projektom. Na pitanje da li se Đilas krije ispod mantije Grigorija, Dačić je rekao kako misli da je to glavna poruka, navodeći da se i predsjednik Srpske akademije nauka i umetnosti Vladimir Kostić pominje kao jedan od kandidata za predsjednika Srbije. Dačić je rekao da opozicija procenjuje da svaki kandidat, nego oni iz opozicije ima veće šanse. Tako da ta ideja da se, na primjer, vladika Grigorije kandiduje na izborima nije nova ideja. Možda se on po prvi put sada oglasio u tom pravcu malo konkretnije nego što je to do sada uvek odbijao, rekao je Dačić.